Dobrodošli, vi gledate Agrodan za ponedeljak 31. januar. Ovo su neke od najvažnijih informacija za danas. Počelo savjetovanje agronoma na Zlatiboru. Analize zemljišta od ključnog značaja za rod. Amerika dozvolila neograničenu setvu genetski modifikovane lucerke. Od danas pa do kraja nedelje na Zlatiboru se održava 45. savjetovanje agronoma. Ovu tradicionalnu manifestaciju organizuje Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo, a prisutan je veliki broj gostiju iz Republike i inostranstva. Tokom prepodneva održavaju se stručna savjetovanja i sastanci, dok je popodne rezervisano za predstavljanje mladih naučnih radnika. Udruženje poljoprivrednika Subotice saopštilo da je nezadovoljno najavljenim uvođenjem dažbine za izvoz pšenice. U udruženju ocenjuju da je to pokušaj kontrole tržišta, a na štetu poljoprivrednika. U saopštenju se navodi da je donedavno država podsticala izvoz pšenice, dajući čak i subvencije trgovcima i da bi uvođenjem dažbine ona nastavila da štiti prerađivače i trgovce. Na produktnoj berzi u Novom Sadu ove sedmice postignuta je nova rekordna cena pšenice od 28,08 dinara po kilogramu, uključujući i porez na dodatu vrednost, što je za oko 4% više nego protekle sedmice. Tokom ove sedmice najviše je trgovano sojom u zrnu u količini od 675 tona po ceni koja se kretala od 37,8 do 38,88 dinara po kilogramu. Neznatno manje je bio promet kukuruza 670 tona po stabilnoj ceni od 22,68 do 23 dinara. Trgovano je još i mineralnim đubrivom urea u količini od 50 tona i po ceni od 38,77 dinara za kilogram. Analize najbolje pokazuju šta je zemljištu potrebno. Stručnjaci odavno ukazuju na činjenicu da popularne 3,15-ice nisu više pogodne za većinu lokaliteta u Srbiji. Nažalost, imate puno parcela, pogotovo u Banatu, koje imaju višak kalijuma. Po tradiciji, po nekoj inerciji ili ne zna više čemu sve već ne, naši proizvođači u Banatu i dalje kupuju 3,15-ice. Po količini kalijuma koje se nalazi na datim parcelama koje smo mi analizirali, na tim njivama u narednih 10 godina ne treba đubriti sa kalijumom. Ako ga đubrimo i dalje, blokirat ćemo fosfor, gvožđe, magnezijum i druge mikroelemente koje naše njive svakako već imaju i time ćemo u stvari sprečiti biljku da ostvari maksimalni prinos. Malim farmama svinja u Srbiji predstoji težak period i najverovatnije gašenje proizvodnje, ocenjuje za Agrodan bivši sekretar za poljoprivredu Igor Kurijački. Kurijački kaže da je prva teškoća na koju će mali proizvođači naići poštovanje HACCP sistema za bezbednost hrane. Ono što će sigurno imati negativne posljedice na male proizvođače, to je da će klanica koja otkupljuje od malih proizvođača, gde na kamion stane po 5 tovljenika, od njih 30 vlasnika farmi, vlasnika svinja, imati ogromnih problema sa dokumentacijom da isprati sa koje farme je baš ta pljeskavica koju je kupio neki građanin koji je eventualno dobio neke stomačne tegobe ili tako nešto. Da bi se ta dokumentacija ispratila, tu će biti velikih problema za male proizvođače. Ja očekujem da će mali proizvođači imati još manju cenu u narednom periodu za svoje tovljenike, to je da će razlika između cene svinja sa farmi i cene svinja malih proizvođača još više da naraste. Naravno, cena kukuruza na tržištu također će uticati na stočarsku proizvodnju. Kurijački smatra da država ne bi trebalo da preduzima mere kojima bi uticala na tržište, ali i da će se cena tovljenika neminovno povećati. Velike farme rade sa nekom minimalnom zaradom u ovom momentu. Očekuje se da će u toku marta meseca pa nadalje morati da skoči i cena svinja. Trenutno, da kažem, velike farme rade od 0 do neke zarade od 10-15 evra po tovljeniku, dok male farme već odavno, dakle u zadnjih mjesec dana, rade sa gubitkom. Pritisnuti slabijim prometom, trgovci i klaničari najavljuju ovih dana pojeftinjenje svežeg svinjskog mesa za 3,2%. Glavni razlog je, kako kažu, pad cena tovljenika na srpskom tržištu za 10 do 15%. Obaranje cena više je posljedica sezonskog karaktera tržišta mesa nego veće proizvodnje i boljeg stanja u stočarstvu. Živa mera tovljenika posle sniženja mesa u maloprodaji najčešće iznosi od 120 do 130 dinara. Pojedini klaničari međutim ističu da ne treba očekivati da će se ovaj trend pojeftinjenja dugo zadržati.
Američko ministarstvo poljoprivrede odobrilo je setvu genetski modifikovane lucerke već od ovog proleća u neograničenim količinama. Reč je o genetski modifikovanoj lucerki Roundup alfa-alfa koju je razvio Monsanto tako da bude otporna na herbicid Roundup Ready. Potpuna liberalizacija trgovine poljoprivredno-prehrambenim proizvodima sa Evropskom unijom dovešće u jako težak položaj konvencionalne proizvođače hrane u Srbiji, ali će istovremeno biti velika šansa za organsku proizvodnju, ocenili su stručnjaci. Na zajedničkoj sednici Grupacije za organsku proizvodnju Privredne komore Srbije i Nacionalne asocijacije Serbia Organika, predsjednica grupacije Nada Miščević istakla da će proizvodi koji su sertifikovani sigurno biti traženiji. Gledali ste Agrodan za ponedeljak 31. januar. Budite sa nama i sutra kada vam donosimo nove informacije iz poljoprivrede. A do tada pišite nam. Naš mail je office.agrodan@gmail.com. I ne zaboravite, sa Agrodanom dobar gazda uvek ima informaciju više. Doviđenja.